Prvi lovac F-16 pojavit će se u Ukrajini posle Vaskrsa, saopštio je predstavnik Ukrajinskog ratnog vazduhoplovstva Ilja Jevlaš. Istovremeno, Jevlaš nije naveo tačan datum, istakavši da su se rokovi nekoliko puta menjali. Čekamo, mi radimo sa onim što imamo. Kada prvi lovci stignu u Ukrajinu, saopštit ćemo, dodao je on. Rusija smatra da isporuke oružja Ukrajini ometaju rešenje krize u Ukrajini. Direktno uvlači zemlje NATO-a u sukob. Belgijska ministarka odbrane Ludivine de Donder rekla je 26. aprila da bi kraljevstvo moglo da isporuči svoje borbene avione F-16 Ukrajini do kraja 2024. godine. Ranije je Ilja Jevlaš izvestio da će lovci F-16 prebačeni u Kijev biti bazirani u podzemnim bunkerima u zemlji. Prema njegovim rečima, u tu svrhu se stvara odgovarajuća infrastruktura koja treba da zaštiti avione od ruskih napada. Predsedavajući Združenog generalštaba oružanih snaga SAD-a, general Charles Brown, potvrdio je informaciju o predstojećoj isporuci lovaca F-16 Ukrajini uz sveobuhvatan program obuke pilota i tehničkog osoblja.